Agonija radnika pogona za proizvodnju kugličnih vretena fabrike reznog alata traje više od godinu dana. Jutro su ponovo sprečili sudskog izvršitelja da promeni bravu na vratima i na taj način im zabrani da uđu na svoja radna mesta. Mi radnici smatramo da nas ometaju izvršenja radnih obaveza. Danas, recimo, ceo dan ne možemo uraditi posao koji smo planirali da uradimo. Predsjednik industrijskog sindikata ističe da je država većinski vlasnik kapitala u toj fabrici i da bi trebalo da reaguje. Također podsjeća da su Ministarstvo odbrane i Vlada Srbije proglasili fabriku za preduzeće od strateškog značaja za odbrambenu industriju Srbije i da je Privredni sud u Čačku o tome u više navrata obavešten. Da oni kao većinski vlasnik reaguju i da se donese neka odluka ili nađe se neki način da ovo i dalje ostane vlasništvo fabrike reznog alata. Radnici fabrike reznog alata dva puta su novčano kažnjavani jer su sprečavali sudske izvršitelje da uđu u pogon za proizvodnju kugličnih vretena, a novčane kazne sud im je umeđu vremenu preinačio u zatvorske. Novčano je kažnjen i direktor FRA Milan Vidaković kao odgovorno lice u pravnom licu sa 100.000 dinara zbog ometanja postupka sudskog izvršenja, odnosno što nije obezbedio da se izvršenje sprovede. Tačno je da je Privredni sud može da nas kazni novčano, ali ne može te novčane kazne da preinačava u zatvorske, i pogotovo što u rešenju piše lepo i jasno, citiram to rešenje, da će da smo dužni da platimo tu kaznu u iznosu od 10.000 dinara u roku od 5 dana. I ukoliko ne uplatimo tu kaznu u predviđenom roku, da će to da nam se odbija obustavom, odnosno na kraju mjeseca od ličnog dohotka. Sudski izvršitelji pokušavaju da preuzimanjem pogona naplate dug od poravnanja sa jednom čačanskom privatnom firmom koji je od prvobitnih 1,5 milijuna dinara umeđu vremenu sa kamatama narastao na oko 4,6 miliona. Rukovodstvo fabrike je kupcu objekta u septembru prošle godine dostavilo ponudu kojom bi bio obeštećen tako što bi mu jednokratno bilo isplaćeno 5,6 miliona dinara, ali on tu ponudu odbio i nastavio da insistira na izvršenju.